toku su radovi na rehabilitaciji puta Topola Rudnik u dužini od 27 km, a završetak radova se očekuje do kraja ove godine. Koliko izbegličkih porodica se useljava u nove stanove? Koliko je novca vlada Srbije ove godine opredelila za ulaganje u Kragujevačke škole? Stipendijama Republičkog fonda za mlade talente za ovu školsku godinu nagrađeno je 114 najboljih studenata završne godine. Kako funkcioniše izdavanje elektronskih građevinskih dozvola? Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović i Zoran Drobnjak, direktor Puteva Srbije, obišli su radove na rehabilitaciji puta Topola Rudnik u dužini od 27 km. Vrednost radova je oko 10 miliona evra, a završetak se očekuje do kraja ove godine. Za rehabilitaciju 1100 km puteva u Srbiji vlada je obezbedila 400 miliona evra, od toga 300 miliona iz kreditnih zaduženja. Jedan od tih puteva je i Topola Rudnik u dužini 27 km, rekla je Zorana Mihajlović, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, prilikom obilaska radova. Ona je napomenula da se neće tolerisati kašnjenje završetka radova na putnoj infrastrukturi jer je novac obezbeđen. Naš interes je pre svega da ništa ne kasni, kao što znate, da se putevi zaista rehabilituju. Ovo je deonica koja jeste važna deonica, 27 km puta, 10 miliona evra je vrednost rehabilitacije. I ono što vladu zanima i ono što vlada hoće, to je da ono što se dogovorimo, zašto smo dali novac i novac obezbedili, da bude realizovano u roku. Tu smo da pomognemo i da budemo podrška izvođačima i putevima Srbije ukoliko postoji neki problem, ali njihovo je pre svega da rade. Na putu Topola Rudnik proširuje se saobraćajnica, potrebno je izgraditi tri mosta, pa su radovi zahtevni. Završetak se očekuje do kraja godine. Ova deonica je najteža deonica u ovoj godini što treba da uradimo od ovih 200 km rehabilitacije na osnovu ovog kredita. Deonica je teška zato što znate tu put kakav je od Rudnika do Jarmenovca, tu treba da uradimo i tri mosta nova koja treba se urade, da se prošire, to je novi most koji se urade. Deonica je teška, izvođač treba da završi ovde do kraja godine. Značaj pravca Topola Rudnik, koji je veza sa Ibarskom magistralom, je veliki jer je dobra putna infrastruktura preduslov za razvoj ovog izrazito voćarski razvijenog dela Srbije, kaže Dragan Jovanović, predsednik Skupštine opštine Topola. Ovo je samo jedno od mnogobrojnih gradilišta koje u ovom trenutku imamo u opštini Topola, a bogami i širom Šumadije. Zbog toga neizmjernu zahvalnost dugujemo stvarno uspešne saradnje kako sa ministarstvom, tako i sa putevima Srbije. Imamo izgradnju dosta lokalnih puteva, takođe i regionalnih puteva. Ja moram da pomenem jedan put koji nije bukvalno drugog svetskog rata asfaltiran, to je stari regionalni put R215 Svetlić-Borci koji spaja obodni deo Topole sa opštinom Rača. Inače, radovi na ovoj 27 km dugoj deonici izvode preduzeće za puteve Kragujevac i Srbija autoput. U opštini Topola inače realizuju nove projekte kao što je put Svetlić-Borci i kružni tok od benzinske pumpe u samoj varoši. Predstavnici Evropske unije, UNHCR-a i grada Kragujevca uručili su ključeve od stanova za 26 porodica koje su živele u kolektivnom centru Trmbas. Nove stanove dobilo je i 5 porodica socijalno ugroženih Kragujevčana. Izgradnju ovog objekta finansirala je Evropska unija, a grad Kragujevac je ustupio lokaciju i komunalnu infrastrukturu. Sofija Takovi, samohrana majka šestoro dece iz Obilića, nakon 13 godina provedenih u kolektivnom centru Trmbas, sada će imati pristojne uslove za život u trosobnom stanu u zgradi sa još 25 porodica koje su dobile ključeve novih stanova. Zadovoljstvo nisu krile ni Sofija ni njena najstarija ćerka. Posle toliko godine da imamo krov na glavu, to je najbitno u životu. Danas je najsrećniji dan. I sviđa mi se mnogo. I radosni smo svi u porodici, mama, brat, sestra, svi smo radosni tako. Izgradnju ove zgrade socijalnog stanovanja u zaštićenim uslovima u Bresnici finansirala je Evropska unija sa oko pola miliona evra. Do sada su za ove namene u celoj Srbiji donirali oko 88 miliona evra.
Mi smo praktično želeli da pomognemo, to je naš cilj, da pomognemo Republici Srbije da zatvori sve kolektivne centre u kojima su žele izbjeglice, interno raseljena lica, da im obezbedimo nove domove, nove kuće koje ćemo moći da žive. Pre nekoliko godina, još 2002. godine, bilo preko 200 kolektivnih centara, ljudi su živjeli u zaista teškim uslovima u tim centrima, sada je ostao veoma mali broj centara, kao što znate. Grad je ustupio lokaciju za izgradnju ovog stambenog objekta, kao i komunalnu infrastrukturu u iznosu od 9 miliona dinara. Zaista smo svi emotivno uzbuđeni, obzirom da se radi o jednoj velikoj i velikom projektu i velikoj investiciji, gde je i grad znatno doprineo sa skoro 9 miliona dinara. Izuzetna lokacija preko puta crkve, nekako se sve uklopilo. Sve se uklopilo i današnji dan će njima sigurno puno značiti, značiće i gradu, imidžu grada, jer je grad Kragujevac posle dužeg vremena pružio ruku saradnje, rezultat je saradnje ova fantastična zgrada. Ključeve novih stanova u potpunosti opremljenih dobilo je i 5 porodica socijalno ugroženih Kragujevčana. Kako je najavljeno, poslednji kolektivni centar u Kragujevcu, u Trmbasu, biće zatvoren za 2 meseca, jer je ostalo rešavanje stambenog pitanja još 7 porodica koje će se useliti u nove montažne kuće ili seoska domaćinstva. Vlada Republike Srbije ove godine opredelila je ukupno 450 miliona dinara za ulaganje u kragujevačke škole, izjavio Ljubiša Antonijević, pomoćnik ministra za učenički i studentski standard i investicije u Ministarstvu prosvete. On je zajedno sa gradonačelnikom Kragujevca Radomirom Nikolićem položio kamen temeljac, čime je zvanično počela izgradnja novog objekta u školi Svetozar Marković, u kome će već u septembru u 6 učionica biti smeštena nova generacija prvaka. Svečanom otvaranju radova na novom objektu u osnovnoj školi Svetozar Marković prethodila je pažnja posvećena prvacima, koji su, kao i generacije pre njih, dobili svoje drvo. Šta se sada dešavalo u tvojoj školi? Sad smo sadili drvo generacije prvog razreda. To je drvo tvoje generacije? Da. Da li je tebe obradovala ta činjenica da tvoja generacija ima svoje drvo? Pa mene je obradovalo to, ja sam cijele nedelje pričala o tome. Prostor za dogradnju škole je raščišćen i uređen u proteklom periodu. Sve je spremno za građevinske radove koji su simbolično polaganjem kamena temeljca otvorili pomoćnik ministra prosvete Ljubiša Antonijević i gradonačelnik Kragujevca Radomir Nikolić. Pored toga, u ovoj osnovnoj školi imali smo od leta prošle godine negde do novembra meseca završetak ovih radova gde smo uklonili onu konstrukciju i gde je školska sala vraćena svojoj izvornoj nameni za decu za održavanje nastave fizičkog vaspitanja. Za celu školu smo kupili nove klupe i stolice i nabavili smo računarsku opremu, što je bilo negde oko 2,5 miliona investicija samo u 2015. i ovoj školi. Pored ove škole, u Kragujevačke osnovne škole u 2015. investicije su bile na nivou negde oko 50 miliona dinara samo iz redovnog investicijonog održavanja Ministarstva prosvete i nauke. Na ovom mestu do septembra trebalo bi da bude izgrađen objekat koji će, kako je najavljeno, Ministarstvo prosvete i opremiti, što znači da će vrata novog dela škole Svetozar Marković biti otvorena i za novu generaciju prvaka. Biće savremeno opremljene nove đačke klupe, mada smo mi već dobili klupe za ceo objekat, ali biće nov kompletno objekat odrađen, biće nove klupe, nove stolice, ormarići za sve učenike, obzirom da će tu biti deca koja će biti u boravku i celog dana u nastavi, imaće svoje igraonice, televizor, apsolutno sve što im je neophodno da ceo dan provedu u školi. Koji broj prvaka očekujete u novoj školi? Nećemo upisivati više od 100 učenika, jer nam je prilike takav kapacitet da možemo sa tim brojem učenika da izdržimo. Svečanom akademijom osnovna škola Svetozar Marković obeležila je 53. godinu rada. Učenici su izveli program za vršnjake, sadašnje i nekadašnje nastavnike, predstavnike gradske i školske uprave, kao i goste, prijatelje ostalih kragujevačkih škola. Stipendijama Republičkog fonda za mlade talente za ovu školsku godinu nagrađeno je 114 najboljih studenata završne godine. Među njima je 8 studenata sa prosečnom ocenom 10. Najboljim studentima ugovore o stipendiranju na svečanosti u Skupštini grada uručuje ministar omladine i sporta Vanja Udovičić.
Najbolji studenti završne godine Fakulteta Univerziteta u Kragujevcu zaslužili su stipendiju iz Fonda za mlade talente Dositeja. Pravo na mesečnu stipendiju od po 30.000 dinara mesečno u ovoj školskoj godini steklo je 114 studenata iz kragujevačkih visokoškolskih ustanova. Među njima je njih osmoro sa prosečnom ocenom 10. Najviše stipendista iz oblasti društveno-humanističkih nauka. Izuzetno je važna upravo iz tog razloga što upravo podstiče sve nas da ostanemo u našoj zemlji, da ostanemo u Srbiji, da to znanje koje smo stekli tokom dugog niza godina ovde i primenimo. Ne samo taj novčani aspekt, već i taj neki drugi, rekao bih, nematerijalni aspekt koji je jako bitan, jer to nam jako znači studentima prosto za sav taj trud koji su oni uložili, svakako da je to neka njihova podrška da još budu efikasniji u samom nastavku, da zapravo još više ulože u svoje obrazovanje. Pa znači mi puno, pre svega zato što živim ovde u Kragujevcu, nisam odavde, tako da znači kao velika finansijska podrška, pre svega da olakšam i mojima kući da dobijem i sam neki svoj izvor prihoda koji opet može da mi izdržava. Jer... Ugovore o stipendiranju iz Fonda za mlade talente studentima je uručio predsednik fonda i ministar omladine i sporta Vanja Udovičić. On je u obraćanju istakao da su potrebna mnoga odricanja zarad znanja, ali da samo najbolji podižu granice uspeha. I danas je dodala ovih stipendija znak da smo prepoznali vaše ulaganje u vaše znanje, u vas same ulaganje, u kapital koji niko ne može nikada da vam uzme, kapital koji se ne gubi, kapital koji se ne krade, kapital koji će vam značiti za ceo život, kapital gde danas evo, imamo priliku da sedimo u stolicama od fiće, od značaja za grad Kragujevac, ali nešto što i ova stolica treba da znači. Iz ove stolice treba da se jača i privreda i ekonomska snaga grada Kragujevca, celokupne Šumadije. Od 2008. godine sa Univerziteta u Kragujevcu je stipendirano 517 studenata, a stipendije su dobila i 93 studenta koje su nastavila obrazovanje u inostranstvu. Iz Republičkog fonda za mlade talente je za ovu podršku studentima utrošeno oko 200 miliona dinara, a 6,6 miliona dinara za srednjoškolci iz Kragujevca koji su osvajali nagrade na međunarodnim takmičenjima. Centar za elektronske građevinske dozvole u Kragujevcu funkcioniše u Regionalnoj agenciji za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja. Osnivanje centra podržala je Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj u saradnji sa Ministarstvom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Republičkim geodetskim zavodom kroz projekat za upravljanje nekretninama finansiranim iz kredita Svetske banke. Od početka ove godine u Srbiji se primenjuje elektronske objedinjene procedure za izdavanje građevinskih dozvola koje podrazumeva podnošenje zahteva za dobijanje građevinske dozvole isključivo u elektronskoj formi. Ovakav sistem je u skladu sa izmenama i dopunama Zakona o planiranju i izgradnji koji ima za cilj poboljšanje uslova za investiranje, pojednostavljenje i ubrzanje propisanih procedura za građenje objekta. Centar za cilj ima da svim zainteresovanim podnosiocima zahteva, fizičkim licima investitorima, ali i državnim organima i nosiocima javnih ovlašćenja pruži određene usluge. Te usluge se pre svega odnose na podršku u pripremi i podnošenju samog zahteva, na rad u elektronskom sistemu, jer govorimo praktično o softveru kroz koji se zahtev podnosi. Mi prikupljamo pitanja telefonski u elektronskom obliku i pripremamo odgovore na odgovarajuća pitanja samih korisnika, jer govorimo o relativno novoj stvari, potrebno je vreme za prilagođavanje. Na ona pitanja na koje nije moguće dati odmah odgovor, imamo neki rok od 72 sata za pripremu informacije. Ono što ne radimo je da ne dajemo tumačenja pravnih propisa, prosto to nije naša oblast rada, i mi ne podnosimo zahtev u nečije ime. Znači, mi samo podmažemo podnosiocu da po odgovarajućoj proceduri podnese kompletnu dokumentaciju. U cilju boljeg razumevanja i pravilne primene zakona o planiranju i izgradnji, pravilnika o postupku sprovođenja objedinjene procedure elektronskim putem, neophodno je da svi subjekti prvo upoznaju sa minimalnim tehničkim uslovima koje je neophodno ispuniti da bi se pristupilo sistemu. Detaljna uputstva i korisna dokumenta mogu se preuzeti na internet stranici www.građevinskedozvole.rs. Centar će svim zainteresovanim strankama pružiti podršku i informacije u prostorijama Regionalne agencije za ekonomski razvoj radnim danima od 9 do 15 časova. Šta stručnjaci savjetuju voćarima u ovom periodu?
kako se gradska turistička organizacija predstavila na sajmu turizma u Bijeljini. Dugogodišnja akcija Selo u pohode nastavljena je u Bukurovcu. Šta će posetioci moći da vide i kupe na predstojećem sajmu hortikulture? April 2016. dosta se razlikuje od prethodnih. Jedna od njegovih specifičnosti je veliko variranje temperature, što se može negativno odraziti na poljoprivredne kulture, koje će biti izložene raznim bolestima. Prethodnih dana u nekoliko gradova Srbije izmeren je 31 stepen, što je najveća ikad zabeležena temperatura u aprilu, dok je samo par dana pre toga bila upola manja. Tu nije kraj varijacijama, pošto se u narednim danima očekuje pad za više od 10 stepeni. Sve to pogodovalo je raznim bolestima i pojavi insekata, koji mogu značajno da umanje rod u šumadijskim voćnjacima. Biljke su u različitim fenofazama. Neke su velike precvetale i već je došlo do zametanja ploda, neke biljke su u periodu cvetanja, tako da moramo da vodimo računa i o samoj biljci. Šta to podrazumeva? Podrazumeva da biljka ima u sebi dovoljno hranjivih elemenata da može da obavi ovu fenofazu i zbog toga je potrebno onog momenta kada se završi cvetanje da uđemo u fazu precvetavanja raditi prihranu. Bilo da radimo foliarnu prihranu ili da radimo fertilacinu prihranu. Kako se u narednom periodu očekuju nestabilne vremenske prilike, neophodna je stalna saradnja voćara i stručnjaka, kao i primjena agrotehničkih mera. Gradska turistička organizacija Kragujevca osvojila je glavnu nagradu na Međunarodnom sajmu turizma i gastrokulture u Bijeljini. Ovo priznanje Kragujevačkoj turističkoj organizaciji dodeljeno je za najuspešniju turističku promociju. Na 7. Međunarodnom sajmu turizma i gastrokulture u Bijeljini, Gradskoj turističkoj organizaciji iz Kragujevca pripalo je najviše sajamsko priznanje. Nagrada je dodeljena za najuspešniju turističku promociju. Grad Kragujevac i turistička organizacija Kragujevca su se potrudili da se predstave na najbolji mogući način u Bijeljini u Republici Srpskoj, imajući u vidu da su upravo gosti iz ovih krajeva među najbrojnijim turistima na području Kragujevca. Mi smo predstavili naše ukupne turističke potencijale grada Kragujevca i okoline, a za nas je ovo bila prilika da ih pozovemo na predstojeće manifestacije koje će u junu i maju mesecu biti organizovane u Kragujevcu. Gradska turistička organizacija je u okviru svog nastupa organizovala predstavljanje udruženja i pojedinaca koji se bave gastronomijom, proizvodnjom rakije, prerađevina od voća, domaće hrane, rukotvorina i starih zanata. Jako možda budemo ponosni sa ovime što smo došli. Došli smo sa hranom, sa ručnim radovima, zimnicom, onda raznim pitama, džemovima, uglavnom zastupljeni proizvodi naše kraja Šumadije. To je to. I ručni radovi i hrana. Domaće pite sve ručno, domaćinski, kako doliko je jednom šumadincu ili šumadinki, sve jedno. Ja sam jako zadovoljna što imam prilike da budem na ovom sajmu i zahvalna naravno našoj gradskoj turističkoj organizaciji na mogućnosti da pokažemo nešto iz Kragujevca od naših starih zanata. Konkretno ja sam sa ručnim tkanjem, ali ima i koleginica koja se bave abadžijskim zanatom i slikanjem na staklu i ručnim vezom. Znači to je nešto zastupljeno ovde u Bijeljini na ovom sajmu. Od starih zanata, da kažem. Pa najprije da se zahvalim Gradskoj turističkoj organizaciji Kragujevac koja nam je uputila poziv. Mi već od nastanka naše destilerije imamo odličnu saradnju sa Gradskom turističkom organizacijom i ovo što njihov tim na čelu sa direktorkom Snježanom Losavljević radi iz godine u godinu je nešto fenomenalno i postavlja Kragujevac sa samim tim i Šumadiju na turističku mapu koju pripada, odnosno jedna od najboljih mapa u Šumadiji. Kako je interesovanje za ove rakije koje ste vi ovde izložili i koje proizvodite u Kutlovu? Pa interesovanje je za sada na sajmu veoma veliko. Posjetioci se interesuju odakle je rakija, zanima ih. Mi smo kao Šumadija poznati po brendu kao što je voće i samim tim i rakije. Zanimaju ih, probaju. Ono što je najbitnije jeste da su oduševljeni kvalitetom. I to je za nas još veća satisfakcija da nastavimo sa ovako dobrim radom.
Želeli smo da prezentujemo nešto iz našeg kraja, nešto iz Srbije, nešto iz Šumadije. Tu su domaće pite sa zeljem, sa sirom, domaća pogača, supica sa zeljem, meljeni pasulj. Kolega je odradio i carving, pošto u asocijaciji imamo i odeljak za to. Imamo tu nekih sarmica u Blitvi i tako. U suštini ono naše, domaće, što je tradicionalno, što mi moramo da guramo. I naravno ovde imamo i ono što su proizvodi u teglama, da tako kažem. Dakle, slatki proizvodi. A da, imamo i džemova i ovaj slatkog od voća, koje se fenomenalno slaže sa ovom našom pričom ovde. Što je dobro da pokažemo nešto i u Republici Srpskoj, mada je to isti mentalitet, da i oni to ovde koriste, da znaju sve to, već ništa im nije strano. U turističkoj organizaciji grada Bijeljine, koja je organizovala sajam, veoma su zadovoljni ovogodišnjim manifestacijom i nastupom učesnika, a posebno ističu predstavljanje turističke ponude Kragujevca i Šumadije. Mi smo prezadovoljni onim što smo uradili. Ja se samo nadam da će i izlagači i posjetioci dijeliti iste takve utiske. Nama je drago da smo ugostili nekoliko turističkih organizacija, turističke agencija iz Srbije. Posebno mi je drago što je danas i juče sa nama na druženju i turistička organizacija Kragujevac, jer smo i mi bili kod njih u gostima i poneli smo jako dobre utiske. Nadamo se da smo makar malo bolje uzvratili posjetu. Koliko je izlagača ovdje ukupno na ovom sajmu? Ukupno je 100 izlagača bilo. Izlagači su bili iz Slovenije, Republike Srpske i Srbije. Dobro, rekao ste da ste dolazili na sajam u Kragujevcu, odlazite, pretpostavljam, i na sajmove širom prostora bivše Jugoslavije. Koliko to ima značaja za turističku posetu svim ovim krajevima? Pa sajmovi su, ovakve manifestacije su prilika da se nešto novo nauči, da se upoznaju ljudi. Recimo, lijepo druženje sa turističkom organizacijom Kragujevac, sa ostalim turističkim organizacijama, dolazi ovakva druženja i u njihovim, odnosno u našem gradu. Svakako da je dobro da mi materijal iz grada Bijeljine nosimo po sajmovima, da ljudi koji su posjetioci na tim sajmovima mogu da vide šta grad Bijeljina nudi. Isto tako nadam se da su i izlagači koji su danas ovdje sa svojim propagandnim materijalom naišli na dobar prijem kod naših građana. Međunarodni sajam turizma i gastrokulture u Bijeljini održan je u hotelu Drina, a na njemu je ove godine nastupilo 100 učesnika i izlagača iz Republike Srpske, Slovenije i Srbije. Dugogodišnja akcija Selo u pohode nastavljena je u Bukurovcu. Meštani su imali preventivne, internističke, oftamološke i stomatološke preglede. Posvećena je i pažnja nepokretnim licima, dok je Centar za socijalni rad obezbedio humanitarne pakete za najsiromašnija domaćinstva. Selo Bukurovac je tipična demografska slika Srbije, odnosno većina stanovništva je starije životne dobi. Kažu da im je odlazak od doktora u grad naporan, pa se prilici da ih kompletno ekipe lekara pregledaju, podjednako u Bukurovcu raduju svi. Najmlađi su prošli pregled stomatologa. Stariji su bili u prilici da provere šećer u krvi, pritisak, obave pregled kod interniste, ali i da kontrolišu čula. Mnogo mi olakšava, na primjer, da bi bili doktori, to se pregledam. Ali imam dete malo, to mi ide u školu, treći razred. I onda kada dođe ekipa ovako? Sam živim sa detetom. Suprug je preminula pre 7 godina. I vama je lakše kada dođe doktor? Lakše kada dođe ekipa, da doktori sada se pregledu i deci svi. A jesi bio na ovom pregledu? Da. Jel bole ovo? Da. Ali imaš neki kvaran zub? Jedan. A to je ono zbog onih slatkiša, tako? Da. Zdravlje ljudi na selu, zahvaljujući načinu života, kretenju i čistom vazduhu, nešto je stabilnije u odnosu na vršnjake iz grada. Međutim, većini starijih stanovnika Bukurovca utvrđen je povišen nivo šećera u krvi. Svi su praktično stariji. Takva je i takve su i bolesti. Staračke bolesti koje, možemo da kažemo, oni koji su preživjeli dugo će da žive. Znači, šta to znači? Znači da ne bolovi baš mnogo od srca. Razumete? U principu mi uvek kažemo da to uzrasno doba
ima dosta bolesnika od šećerne bolesti. Ima toga i ovde. Ali ti ljudi, moram da priznam, možda i ne znaju da imaju šećer. Lakše ga podnose jer se mnogo kreću. Cilj akcije Selo u pohode je da se seoskom stanovništvu ukaže pažnja i pomogne u sredinama koje su udaljene od gradskih institucija. Namera je da se ustanove pretvore u prijatelje, a ne administrativne zgrade. Šta je potrebno ljudima na selu? Kakva vrsta pažnje, podrške? Pa sugrađanima našima iz seoskih područja je potrebna novčana pomoć, potrebna im je pažnja u smislu ovo starateljstva i svih ostalih stvari koje su inače iz sistema socijalne zaštite. Crveni krst u saradnji sa savjetima mesnih zajednica osnovnih škola pod pokroviteljstvom gradske uprave planira da proširi realizaciju na terenu, pa je ove godine planirano 7 pohoda selima u okolini Kragujevca. Na Šumadija sajmu 22. aprila počeo je sajam hortikulture. Na ovogodišnjoj manifestaciji predstavit će se više od 70 izlagača iz Kragujevca i Srbije. Ulaz i parking za posetioce su besplatni. Ako je suditi prema najavama organizatora, i ovogodišnji sajam hortikulture biće dobra prilika za sve one koji vole i neguju cveće i ukrasne biljke, ali i održavaju vrtove i dvorišta. Od 22. do 24. aprila na Šumadija sajmu posetiocima će se predstaviti više desetina izlagača iz Kragujevca i Srbije. Organizatori kažu da je ovo jedna od najlepših manifestacija i da očekuju da će tokom 3 dana na sajam hortikulture doći veliki broj građana. Biće oko 70 izlagača, znači nećemo koristiti prostor unutra i najavlju se lepo vreme, tako da će aj cveće i sve to što se izlaže i dendromaterijal i ostale te, to travnato busenje, saksije, ta prateća oprema, substrati, treseti, sve ostalo to što prati sajam hortikulture i treba da bude napolje. Među izlagačima će biti individualnih porodičnih proizvođača, ali i velikih firmi, uvoznika i distributera u oblasti hortikulture i srodnih delatnosti. U Šumadija sajmu podsećaju sve zainteresovane posetioce da je radno vreme od 10 do 20 sati i da se tokom ove manifestacije ulaznice i parkiranje neće naplaćivati.